Zenicablog.com, jedno mjesto za sve informacije iz Zenice. Zenica Blog. Radio Q i Zenica Blog najavljuju Crveno-crno navijačko ludilo. Specijalni live program povodom finala Kupa Bosne i Hercegovine. Utakmice Čelik-Željezničar. Srijeda 25. maj od 13 do 19 sati na 105.2 i na zenicablog.com. Očekuje vas 6 sati fanatičnog programa uz zanimljive goste, nagrade i probranu muziku. Budite uz nas i Crveno-crno ludilo, srijeda od 13 do 19 sati, a onda svi u crvenom na Bilino polje. Sponzori: Bobita Strong, On Cafe, Vojna Vista, svi za Čelik, Čelik za sve. Da ćemo sigurno biti 12 igrač na metašima, od njih očekujemo pobjedu. Ovom prilikom pozvao sve navijače sa zapada, juga, istoka, sjevera, da dođu što većem broju. Crveno-crno ludilo uz Radio Q i Zenica Blog, generalni pokrovitelj Premier kladionice. Na dan kada se piše crveno-crna historija, sa čeličnim srcem u grudima na Bilinom pjeva Zenica. 25. maj od 19 sati i 30 minuta, svi na Bilino polje. Učinimo ovaj dan danom pobjede Čelika, danom ponosa Bilino polja. Budimo 12. igrač našeg kluba. Naš grad. Naš klub. Naš kup. Zenicablog.com, jedno mjesto za sve informacije iz Zenice. Zenica Blog.